120 sekundi televizije Banat. Dobar dan, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać, ovo su vesti za 27. novembar. U holu pokrajinske vlade potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević uručit će danas ugovore o dodeli bespovratne pomoći u vidu građevinskog materijala za 42 izbjegličke porodice u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Pomoć se dodeljuje na osnovu javnog poziva Pokrajinskog fonda za pružanje pomoći izbjeglim, prognanim i raseljenim licima. U prostorijama Skupštine grada Novog Sada održana je završna konferencija projekta Unapređivanje podrške ženama sa invaliditetom, koju organizacija iz kruga Vojvodina realizuje u saradnji sa telom Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i unapređenje položaja žena uz finansijsku podršku Evropske unije. Grad Vršac predstavljala je Tatjana Nikolić, članica Gradskog veća za zdravstvo i socijalnu zaštitu grada Vršca, koja je na konferenciji govorila o sprovedenim merama i aktivnostima u gradu Vršcu i o ulozi lokalne samouprave u postupanju sa ženama, osobama sa invaliditetom koje su žrtve nasilja, kao i o dostupnosti usluga. Još jedna ovomesečna akcija dobrovoljnih davanja krvi u Vršcu održat će se u četvrtak 28. novembra od 9 do 12 sati u prostorijama mesne zajednice Živa Jovanović. U četvrtak 28. novembra od 18 časova u zgradi Konkordija Gradskog muzeja Vršac biće otvorena izložba slikara Korneliju Baba, jednog od najznačajnijih rumunskih stvaralaca 20. veka. Izložene slike i crteži vlasništvo su Nacionalnog muzeja umjetnosti iz Bukurešta u Vršcu, će moći da se pogledaju do 19. januara, a ovo je prvi put da se predstavljaju našoj kulturnoj javnosti. Zbog radova na niskonaponskoj mreži do 14 sati bez struje će ostati ulice Lele Radulj i Dunavska u Beloj crkvi. Do kraja dana u Vršcu sunčano uz jak jugoistočni vetar, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Pratili ste 120 sekundi, prijetan dan. 120 sekundi televizije Banat.